Novi proizvod klasa namjensko brašno za pite i kolače promovisan je danas u uglednoj sarajevskoj pekari Poričanin koji ima tradiciju dužu od 62 godine. Na tržište smo plasirali novo namjensko brašno za pite i kolače, čime smo dodatno obogatili već široku lepezu mlinskih proizvoda kao i proizvoda općenito, koje na nivou Bosne i Hercegovine dnevno konzumira čak 2 miliona stanovnika. Namjensko brašno za pite i kolače je novi proizvod u kategoriji namjenskog brašna. Ovim proizvodom je upotpunjen generalno asortiman brašna i ponuda na domaćem tržištu, ali i van granica Bosne i Hercegovine. Ovo brašno kao i sve ostali su proizvedeni u skladu sa međunarodno priznatim standardima upravljanja kvalitetom, a to su ISO HACCP Halal, i proizvedeno je od pažljivo biranih zrna pšenice. Zaposleni u pekari Poričanin kazali su da klasovo brašno se pokazalo kao najbolja sirovina za obradu tijesta i proizvodnju pekarskih proizvoda. Vlasnik pekare Mehmet Poričanin podsjetio je kako sa klasom sarađuje već dugo godina. Moja saradnja sa klasom datira još iz djetinjstva. Sve do rata imali smo odličnu saradnju. Iskren da budem, samo da im čestitam na kvaliteti brašna koja je savršena. Zaposleni u pekari Poričanin potrudili su se da, koristeći novo klasovo brašno za medije i kupce, pripreme razne pekarske proizvode, počev od hljeba, peciva do kolača. U tome su bili zaista kreativni i originalni. Klas brašna je do sada najbolje se pokazalo, znači, kao najbolja sirovina za obradu tijesta i pekarskih proizvoda. Klas je izuzetno posvećen da u proizvodnji koristi isključivo sastojke koji su proizvedeni u Bosni i Hercegovini. Te kako takvi proizvodi ne postoje, odlučuje se na uvoz. Klas ove godine bilježi izuzetan rast proizvodnje u svim segmentima. Klasove proizvode dnevno konzumira oko 1 milion osoba u 15 zemalja. To nalaže i obavezu stalnih provjera i poštivanja standarda kvaliteta.